Dobar dan, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 6. avgust 2022. U Novom Gradu je obeleženo 27 godina od stradanja Srba u akciji Oluja, kada su hrvatske snage proterale više od 220.000 Srba iz tadašnje Republike Srpske Krajine. Prasto su u hramu svetih apostola Petra i Pavla prisustvovali su predstavnici Dokumentaciono-informacionog centra Veritas, opštine Novi Grad i građani, a nakon toga su prislužene sveće prema mostu Spasa na reci Uni, a sa mosta je u vodu spušten venac. U avgustu 1995. godine most Spasa prešlo je 100.000 izbeglica iz Republike Srpske Krajine, uglavnom sa područja Banije, Korduna i Like. U Svodni kod Novog Grada, gde je hrvatska avijacija gađala izbegličku kolonu, u 12 sati je služen pomen i položeno cveće kod spomen krsta koji je 2012. godine podigao Veritas za 6 civila stradalih u avgustu 1995. godine. Obeležavanje se nastavlja sutra, kada će u 11 časova biti služen prastos i položeni venci kod spomen krsta na Petrovačkoj cesti. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić rekla je za RTS da moramo da pričamo o našim žrtvama i da je sramotno ono što smo čuli u Hrvatskoj koja Oluju slavi. Ne vidim da postoji prostor za razgovor sa Albinom Kurtijem. Kod njega ne postoji želja za tim, kaže premijerka. Verujem da ćemo uskoro čuti ko je mandatar i da ćemo u narednih nekoliko nedelja dobiti novu vladu, rekla je Brnabićeva. Borski rudnik otkriven je pre tačno 120 godina, a kompanija Srbija Zijin Copper i Srbija Zijin Mining danas u Boru proslavljaju Dan rudara Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je čestitao danas Dan rudara na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV. Čestitam vam Dan rudara sa neizmernom zahvalnošću za vaš neumorni rad kojim na najbolji način svakodnevno doprinosite napretku Srbije i životu naših građana. Vaša časna profesija zahteva ljude posebnog kova, ljude istrajne i hrabre, spremne da svakog dana ulažu ogroman napor i preuzimaju velike odgovornosti. Srbija vam je na tome zahvalna i posebno ponosna na vaše rezultate, napisao je Vučić. Nakon višenedeljne stagnacije počeo je da raste broj hospitalizovanih u COVID bolnici na Mišeluku u Novom Sadu. Lekari i osoblje imali su svega nekoliko meseci predaha. Od sredine jula ponovo se čuju sirene hitne pomoći u krugu te zdravstvene ustanove. Negde između 15 i 20 pacijenata zahteva hospitalizaciju, a negde bude između 50 i 60 pregleda u našoj prijemnoj ambulanti, kaže za RTV doktorka Aleksandra Plećaš-Đurić, koordinatorka intenzivne jedinice u COVID bolnici na Mišeluku. U staropazovačkoj COVID ambulanti dnevno se pregleda oko 120 pacijenata. Pozitivnost je ove nedelje prilično visoka i iznosi oko 45% od broja testiranih sugrađana. COVID ambulanta ponovo radi u dve smene, od 7 do 20 časova radnim danima, dok subotom pacijente sa simptomima virusa primaju do 13:30. Srpski teniser Miomir Kecmanović nije uspeo da se plasira u finale turnira u meksičkom Los Cabosu, pošto ga je u polufinalu savladao najbolji teniser sveta Daniil Medvedev sa 7-6, 6-1 i to posle sat i 27 minuta igre. Rus će se za titulu na turniru serije 250 boriti u noći između subote i nedelje protiv branioca trofeja Britanca Camerona Norija, koji je u polufinalu bio bolji od Feliksa Ože-Aliasima.
Republički hidrometeorološki zavod je upozorio da će danas biti veoma toplo sa najvišom temperaturom od 34 do 38 stepeni na području Beograda oko 36 stepeni Celzijusa. U celoj zemlji na snazi je narandžasti meteoalarm, što znači da je vreme opasno. U nedelju i prvoj polovini sledeće sedmice biće promenljivo oblačno uz postepeni pad temperature, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala na pažnji.